Dobroveče, u Dnevniku gledajte. DNK laboratorija ICMP-a u Tuzli, pomoću koje je do sad identifikovano više od 6000 žrtava genocida u Srebrenici, bit će premještena u Holandiju. Pakistan, u samoubilačkom napadu na kršćansku crkvu 8 osoba ubijeno, a 45 ranjeno. Dragan Čović izjavio da je treći entitet realna mogućnost za Bosnu i Hercegovinu i da o tome treba razmišljati. Donosimo priču iz Tuzle. Kako su prijeratne komšije iz Zvornika ponovo postale komšije zahvaljujući projektima Evropske unije. Centar za koordinaciju i identifikaciju Međunarodne komisije za nestale osobe formiran je u Tuzli da bi bile identifikovane žrtve genocida u Srebrenici. Zahvaljujući ICMP-ovoj DNK laboratoriji, od 2001. godine do danas je identifikovano 6575 žrtava genocida u Srebrenici. Zbog primjene najnovijih metoda identifikacije i pronalaska stabilnog izvora finansiranja, ICMP laboratorija će biti premještena u Haag, gdje će u budućnosti biti vršena identifikacija oko 8000 žrtava zločina iz Bosne i Hercegovine za kojima se još traga. 22 godine čekaju da se pronađu i identifikuju posmrtni ostaci nestalih članova njihovih porodica. Na identifikaciju će čekati još pola godine, koliko treba da se DNK laboratorija ICMP-a iz Tuzle premjesti u Haag, gdje bi trebala primjenom suvremene metode masivnog paralelnog sekvencioniranja uzoraka da identifikuje oko 2000 žrtava koje zbog nedostatka krvi bližih srodnika do sada nisu mogle biti identifikovane. Primjenom nove metode njihov identitet će biti moguće utvrditi na osnovu uzoraka krvi daljih srodnika. Porodice žrtava genocida su skeptične i tvrde da je laboratorija morala nastaviti svoj rad u Tuzli. Treba šire familija, a mnogi rasuti smo ne znam gdje po čitavoj kontinentu. Mislim, zaista, znači mnogi će ostati koji se neće identifikovati sa ovom laboratorijom koji se iseljava u Holandiju. To su krivi naši ovdje, znači rukovodstvo države BiH, to jeste Ministarstvo za ljudska prava, to ste vijeće ministara, sve to moglo ovdje da se usavrši. Mi smo mogli da imamo ovdje nebodi Zavod za sudsku medicinu. Da će proces identifikacija dodatno biti usporen, smatra i struka. Mi imamo iskustvo od prije formiranja ovih projekata kada smo uzorke za DNK analizu slali u inostranstvo. Kad smo čekali na rezultate daleko duže nego što se to odvijalo na ovakav način. Ostaje taj gorak okus zašto je to urađeno i jednostavno. ICMP je potpisnik međunarodnog sporazuma sa vladom Bosne i Hercegovine, sa vijećem ministara. I nije se smjelo desiti da vijeće ministara u skladu sa odredbama tog međunarodnog sporazuma ne bude blagovremeno obaviješten o namjerama ICMP. U Institutu za nestale osobe Bosne i Hercegovine kategorički tvrde da DNK baza podataka identifikovanih žrtava genocida i ratnih zločina neće biti premještena u Haag. Neće se dozvoliti da više od 70.000 krvnih uzoraka naših državljana i više od 50.000 skeletnih uzoraka za DNK analizu, onih koji su ekshumirani u proteklom periodu, napuste teritoriju Bosne i Hercegovine, odnosno ta baza podataka. Budući da Bosna i Hercegovina nije mogla utjecati na odluku ICMP-a, porodica žrtava i Institut za nestale osobe traže da uzorci žrtava genocida i ratnih zločina iz Bosne i Hercegovine budu prioritetno analizirani i identifikovani u Haagu, jer je ICMP formiran na inicijativu bivšeg američkog predsjednika Billa Clintona kako bi se identifikovale sve žrtve genocida u Srebrenici i žrtve ratnih zločina u Bosni i Hercegovini. Gotovo četvrt vijeka Haški tribunal imao je zadatak procesuirati masovno kršenje pravila ratovanja na području bivše Jugoslavije. Svoja vrata formalno zatvara za 4 dana, a o njegovom radu sigurno će se pričati godinama. Nasljeđe Haškog tribunala i put ka pravdi bila je tema i sesije Kruga 9-9. Haški tribunal za 4 dana zvanično zatvara svoja vrata, a za više od 24 godine rada optužio je 161, a osudio 84 osobe. Dokazan je genocid i udruženi zločinački poduhvat. Struka je jasna, tribunala ne treba idealizovati,
ali je dokazao da ni najviši civilni i vojni funkcioneri ne mogu biti amnestirani krivične odgovornosti. Moramo biti svjesni da pravo, a pogotovo međunarodno pravo, predstavlja izraz jednoga vremena, odnosno međunarodnih odnosa i konstelacije međunarodnih odnosa u određeno vrijeme. Sud koji je radio na principu nadnacionalnog prosuđivanja, saglasni su uvodničari Kruga 99, zadugo će biti predmet rasprava. Radi se, po mom nekom mišljenju, budući da se bavim filozofijom prava, jedna posebna vrsta sociopatološkog fenomena, dakle referendumsko izjašnjavanje od slučaja do slučaja, i s druge pak strane radi se o svojevrsnoj, rekao bih, autoindulgenciji. Nakon presuda uslijedili su brojni pritisci na Bosnu i Hercegovinu izvan i unutar njene teritorije, poput blokada najvećeg zakonodavnog tijela u zemlji, sve kako bi se presude stavile u drugi plan. Istovremeno ostvarivali ili nastavili da se ostvaruju ratni ciljevi zbog čega su i izrečene ove presude. Presude za međunarodni oružani sukob i za udruženi zločinački poduhvat. Donošenje pravosnažnih presuda nakon prestanka rada Haškog tribunala bit će u nadležnosti međunarodnog rezidualnog mehanizma. U proteklom periodu, zaključuju u Krugu 99, presude su korištene u ostvarivanje političkih interesa, a dokazani zločini genocida su najstražnije negirani, zločinci glorifikovani, žrtve omalovažavane, mržnja revitalizovana. Srbijanski politički život uz verbalno nasilje odnedavno sačinjavaju i otvorene prijetnje smrću. To se desilo Mariniki Tepić, zastupnici u Skupštini Srbije, nakon prozivanja da se u državnim institucijama okupljaju pripadnici srbijanskih, ali i stranih ultradesničarskih organizacija. Država na prijetnje za sada šuti. Odgovor od direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju nisam dobila o tome kako Griffin i Dawson u zagrljaju sa Mišom Vacićem borave i sastanče u službenim prostorijama Vlade Republike Srbije u Palati Srbija. Miša Vacić je jedan od lidera nacionalističkog pokreta 1389, a druga dvojica su britanski pandam kojima je zbog fašističkih stavova zabranjen čak i ulazak u pojedine zemlje Evrope. U Srbiji su, međutim, dobrodošli. Legitimno pitanje postavljeno na, za opoziciju, jedino moguće mjesto u kom postoji barem iluzija debate. Umjesto odgovora na više puta postavljeno pitanje, stigle su prijetnje. Ovo je samo jedan od prijetećih grafita upućenih Mariniki Tepić. Drugi su inače prekričili predstavnici inicijative Mladih za ljudska prava. Policija je reagovala tek po upućenoj prijavi, nakon čega je i uhapšen 29-godišnji TL, čiji inicijali odgovaraju imenu Tomislava Lovrekovića, koji se čak i potpisivao ispod tekstova sa prijetnjama. Ono što je simptomatično je da je on već sutradan po objavljivanju te prve pretnje objavio tekst u kome kaže, priznaje je li da je to uradio, ali kaže i ne mogu sve Marinike da se ućutkaju odmah, ali evo da počnemo za početak od tebe. To je u stvari trenutak kada ja odlazim u policiju jer vidim da niko ne reaguje. Vest je tako plasirana da nepažljivi čitaoci stiču utisak da je on ponovo uhapšen zbog pretnji meni, a to nije tačno. On je priveden od strane novosadske policije zbog pretnje novinarima Dinku Gruhonjiću i Nedimu Sejdinoviću po njihovoj prijavi staroj već 8 mjeseci. Osumnjičenom je određen pritvor, ali nije u pitanju samo on. Ja sam još jednu krivičnu prijavu podnela protiv Miše Vacića zato što smatram da su jednako odgovorni za pretnje smrću meni ne samo oni koji su potpisali te pretnje imenom i prezimenom, već i oni koji ih propagiraju. Da ja nemam problem sa njima. Takva delovanja postoje širom sveta. Ja imam problem sa državom koja dopušta takva delovanja. U međuvremenu pojavio se još jedan grafit, a pred Ustavnim sudom je pokrenuta inicijativa da se zabrani djelovanje Srpskog nacionalnog fronta, čiji lider se odaziva na ime Führer, a čiji su gosti bili i dvojica Britanaca. Tužilaštvo, a i drugi državni organi se za sada nisu oglašavali. Kada će i da li će, možemo samo da pretpostavimo. Iz Beograda za Dnevnik federalne televizije, Dejan Kožul. Dvojica bombaša samoubica napala su kršćansku crkvu punu vjernika na jugozapadu Pakistana i ubili najmanje 8, a ranili 45 osoba prije nego što je jedan od njih aktivirao eksploziv, dok je drugog ubila policija. Odgovornost za napad je preuzela takozvana Islamska država. Napad bombaša samoubica na metodističku crkvu u pakistanskom gradu Kueta počeo je dok je počinjala nedjeljna misa organizovana za stotine vjernika 7 dana prije Božića.
Prvo sam čula pucanje, a onda je odjeknula eksplozija. Vidjela sam kako metak pogađa jednog čovjeka i da puno krvari. Mnogo dječaka i žena je ranjeno. Napadači su se prema riječima zvaničnika pokrajine Balučistan sukobili s pripadnicima sigurnosti snaga koji su štitili crkvu. Jedan bombaž samoubica je aktivirao eksploziv ispred glavnog ulaza u crkvu. Nije uspio ući unutra. Kada je drugi bombaž samoubica pokušao da uđe, naše obezbjeđenje reagovalo i usmrtilo ga tokom razmjene vatre ispred glavnog ulaza. Šef policije pohvalio odgovor pripadnika obezbeđenja koji su spriječili napadače da uđu u glavnu prostoriju crkve u kojoj je bilo skoro 400 vjernika i time, kako je rekao, spasili mnogo dragocjenih života. Takozvana Islamska država je preuzela odgovornost za napad na crkvu u nemirnoj pokrajini Balučistan. Ta oblast je odavno poprište pobunjeničkih grupa koje se žele odcijepiti od ostatka države zbog prihoda od eksploatacije prirodnih izvora plina i minerala. Centralnu vladu Islamabadu optužuju da prema njima provodi politiku diskriminacije. U toj strateški važnoj pokrajini koja graniči sa Iranom i Afganistanom aktivni su talibani, zatim militanti sunitskog islama te grupe povezane sa Al-Kaidom i takozvanom Islamskom državom. Zbog nasilja vlada zabrinutost za sigurnost projekta kinesko-pakistanskog ekonomskog koridora vrijednog 57 milijardi dolara, a riječ je o transportnoj i energetskoj vezi koja bi zapadne Kine vodila do pakistanske luke Gvadar. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović izjavio je da je treći entitet realna mogućnost za Bosnu i Hercegovinu i da o tome treba razmišljati. On je gostujući u emisiji Nedjeljom u dva Hrvatske radiotelevizije naveo da je siguran da će Hrvati ostvariti svoju ravnopravnost u BiH, te naglasio da će međunarodna zajednica morati da kaže šta je rješenje u Bosni i Hercegovini ako ne želi rješenje sa tri federalne jedinice. Ako ne želi ovo, onda će morati da kaže kako da tri naroda budu ravnopravna i osjećaju se komotno. Bez tri naroda nema Bosne i Hercegovine. Ona neće drugačije preživjeti, rekao je Čović. Ja sam siguran da ćemo mi ostvariti svoju jednakopravnost. Hoće li ona biti osigurana kroz tri federalne jedinice ili kroz njih šest? To je sad pitanje umijeća, dogovor mora biti. Mogu ja maštati o trećem entitetu, mogu ja maštati o nekom drugom uređenju. Bože, Bakir maštati o islamskoj državi. Mislite li da bi to bilo najbolje rješenje, tri entiteta? Završi misao. Možemo maštati o nekom drugom rješenju, ali dogovor tri naroda u konačnici se mora napraviti. U parlamentu Bosne i Hercegovine dvotrećinskom većinom će se morati potvrditi bilo koji preustroj. Ja osobno mislim da bi to bilo jedno od rješenja koje bi apsolutno bilo prihvatljivo svima. Rad parlamenta Republike Srpske tokom ove godine bio je otežan zbog konstantnog neslaganja između vladajuće većine i opozicije. Kršenje poslovnika, zakona i ustava najčešće su optužbe koje je opozicija upućivala vladajućoj većini. Pokušaj blokade rada parlamenta, kao i nedavno napuštanje sjednice kada se raspravljalo o budžetu i ekonomskoj politici, neki su od poteza kojima je pribjegavala opozicija. Opozicija i dalje ostaje pri stavu da se rad entitetskog parlamenta treba vratiti u okvire ustava i zakona. Tražili smo smjene nekih ministara pa i predsjednika Narodne skupštine. Dok se to ne ispoštuje, vjerovatno se nećemo vraćati u skupštinsku salu, što znači da nismo rekli do kraja ovog mandata nećemo više ulaziti tamo, ali naravno ukoliko se ispune određene uslove da ćemo se vratiti. Pojedini opozicionari imali su radikalnije zahtjeve nakon što su napustili sjednicu na kojoj se prema njihovim tvrdnjama mimo poslovnika, zakona i ustava raspravljalo o budžetu i ekonomskoj politici. Kako ovo da bude primjer građanima? Da je svako dužan da poštuje zakone ako Narodna skupština koja zakone donosi te iste zakone ne poštuje. Pozivam predsjednika Republike Srpske da raspusti ovu bruku. U ime vlade žao nam je što opozicija ajde kažem, pobjegla sa ove sjednice Narodne skupštine. I ovo što su radili do sada nema nikog efekta. Mislim da bi veći kapacitet i veće bi efekta imalo da su ostali. Mi nismo ni pozicija, ni opozicija, mi smo opozicija i pozicija, opozicija. U nevladinim organizacijama smatraju da svaka politička opcija ima pravo da koristi sve vidove političke borbe. Moj lični stav je da opozicija je trebala ostati i do maksimuma eksploatisati sve tačke dnevnog reda, učestvovati u radu parlamenta i iskoristiti besplatan prostor u javnosti da ukažu na nepravilnost ako postoji. Blokada parlamenta, pištaljke u sali pa i napuštanje sjednice dosadašnji su potezi opozicije da ukažu na kršenje poslovnika, zakona i ustava. Prevazilaženje problema između vladajućih i opozicije formiranjem zajedničke komisije je u ćorsokaku. Odnosno, ako je prema tvrdnjama iz opozicije, komisija je završila svoj rad i prije nego što je počela, a krivicu zato opozicionari prebacuju na vladajuće.
Glamočaci su na prijevremenim izborima birali općinskog načelnika. Prijevremeni izbori održavaju se zbog smrti bivšeg načelnika koji je na toj funkciji bio od 2008. godine. Od 4091 birača koji glasa u zemlji, do 15 sati svoj glas jednom od sedmorice kandidata dalo je njih 34,69%. Izbore u Glamoču uz stranačke nadgleda i 12 građanskih, nestranačkih posmatrača Koalicije za slobodne i poštene izbore pod lupom. Biračka mjesta otvorena su na vrijeme, a jedno s neznatnim kašnjenjem do 15 minuta. Imamo 9 redovnih biračkih mjesta, jedno biračko mjesto za glasanje nepotvrđenim glasačkim listićima i imamo jedan organizovan mobilni tim. Stanje u Glamoču je nikad gore, ali i nikad više onih koji pretendiraju za funkciju načelnika. Pitali smo građane je li to dobro, komu će dati glas i što očekuju od izbora. Ha, ne znam, ja ovdje vlada opće nezadovoljstvo. Znate, ne samo nezadovoljstvo jednog naroda, nego opće nezadovoljstvo. I mislim da je to potaklo više kandidata. Da je stvar u tome. Za mlade perspektivne koji su sa porodicom ovdje. Neću za starce. Ima penzionera, neću za penzionere. Jer oni već imaju obezbeđenu egzistenciju, ima mladih, sposobnih. Nova radna mjesta, više prihoda od ogromnog šumskog bogatstva i zatvaranje vojnog poligona za uništavanje oružja i streljiva samo je dio onoga čemu se birači nadaju i očekuju od novog čelništva. U Sarajevu je održan skup podrške narodu Palestine koji je ujedno i protest zbog odluke američkog predsjednika Donalda Trumpa da prizna Jerusalem kao glavni grad Izraela. Okupljeni su poručili da je Jerusalem glavni grad Palestine, te da je skupom poslana podrška svim ugroženim narodima koji se bore za ravnopravnost i slobodu. Iz Tuzle ponovo pozitivna priča. Kako su prijeratne komšije iz Zvornika nakon više od 20 desetljeća ponovo postale komšije zahvaljujući projektima i finansijskoj podršci Evropske unije i donatora koji su im osigurali krov nad glavu. Ovo su Mujo Hamzić i Emsudin Rizvanović, prijatne komšije iz Zvornika koje su nakon 25 godina ponovo komšije, ali u Tuzli u naselju Ši selo. Jedan živi u bijeloj, a drugi u žutoj zgradi i opet zid do zida. Emsudin se uselio prošle godine, a Mujo nedavno. Dobili su stanove jedan do drugog u zgradama koje su izgradnjom spojene, a finansirane sredstvima Evropske unije i donatora u okviru regionalnog stambenog programa i sistema socijalnog stanovanja u Bosni i Hercegovini. Prije rata mi smo bili kuća uz kuću, isto kao identično ovdje. E sad, mi smo se odranili zajedno. Ja njega nisam vidio inače 25 godina, iako živim u Tuzli. I kad sam ja vidio, ja sam počeo plakati. Slučajno sam vidio moj komšiju, moju. I to nisam ni znao da on ima ovdje. Tog čovjeka nisam vidio na balkonu. I ako sam njega vidio, stvarno ja sam bio začudio. Mujo i Emsudin su napokon dobili svoj krov nad glavom. Njihovoj nevjerovatnoj priči svjedočili su gradonačelnik Tuzle i šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Moramo uložiti trud da obradujemo one koji se dugo nisu radovali. To je jedna pravda, Božja pravda, ljudska, i to bi trebalo da nam bude osnovni zadatak. To je zapravo ono što osvješćuje sve ono što mi stalno govorimo o razvoju ove zemlje, o reformama, i za mene je ovo predstavljalo nešto puno značajnije od mnogih drugih stvari koje sam vidio ovdje. Vrijednost novoizgrađene zgrade u kojoj sad stanuje Mujo je više od 1.200.000 konvertibilnih maraka, a to su sredstva donatorskog fonda regionalnog stambenog programa Evropske unije. Grad Tuzla je pomogao financijski, a općina je obezbijedila zemljište, dozvole i infrastrukturu. Plan je da se sa 40 dođe do 240 novih stanova. U narednoj godini u cijeloj Bosni i Hercegovini planirana je izgradnja više od 1.200 domova. Mi nismo zadovoljni samo da niti je rješenje da građani dobiju samo krov nad glavom. Potrebno je prije svega voditi računa i o njihovom ekonomskom i socijalnom položaju, tako da je Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice poduzelo već određene i potrebne aktivnosti da dobijemo i dodatna financijska sredstva. Evropska unija je najveći donator regionalnog stambenog programa i do sada je izdvojila 49 miliona eura za stambeno zbrinjavanje najugroženijih porodica širom Bosne i Hercegovine. Očekuje se da će program pružiti izdrživa i održiva stambena rješenja za 14.000 osoba.
Bilo je to sve u Dnevniku. Darija Mehmedović večeras u sportskom bloku. Hvala na pažnji i doviđenja.